projekat je zamišljen tako da svaka zemlja bude predstavljena sa po 7 učesnika, odnosno praktično 6 i jednog koordinatora za svaku zemlju. I u projekat se uključuju ne samo muzičari, nego i mladi koji se bave, da kažemo, medijskim zanatom, koji imaju zadatak da medijski proprate, da fotografišu, da snimaju i da to publikuju na društvenim mrežama ili u vidu malih filmova, kao rezultat, u stvari, između ostalog, samog projekta. Znači, praktično sve zajedno po 7 iz svake zemlje, to je 35 ljudi ukupno. Međutim, mi smo se nekako dogovorili da ona zemlja koja je domaćin može da uključi i više, s obzirom da nema troškove smeštaja i onoga što bi inače imao. Tako da mi u Pančevu imamo trenutno 11 ili 12 naših mladih sugrađana uključenih u ovaj projekat. Projekat se nastavlja već krajem oktobra, svi se selimo u Torino i tamo ćemo opet biti 7, odnosno 8 dana. I u istom maniru mešamo sve muzičare i pravimo nove bendove i oni dobijaju zadatak da za tih nedelju dana kreiraju i osmisle po 2 nove pesme, uz mogućnost naravno da ih bude i više ukoliko su kreativni. I onda se nakon toga u januaru mesecu sledeće godine nalazimo svi u Berlinu, zatim u martu smo u Jerusalimu i u julu mesecu se projekat završava okupljanjem u Sintri u Portugaliji. Ideja jeste da se sve ono što nastane kao produkt, kao rezultat ovih segmenata projekta dokumentuje, znači imamo i video i audio zapise i mladi koji su uključeni u projekte, pre svega ovi koji su u medija timu, imaju zadatak da to, da kažemo, profesionalno i obrade i pretvore u video spotove i neki audio materijal koji bi trebao u jednom momentu da se pretoči u neki produkt koji bi mi mogli da prezentujemo i nakon samog projekta. Band Lorna Wing ima 3 defektologa. Mislim, to naglašavam zbog toga što nekako to doživljavam s rodnim festivalu. Znači, to negde ima veze sa festivalom, sa tim nekim alternativnim obrazovanjem, marginalnim grupama ljudi i tako dalje. Nama je interesantan taj čitav koncept muzičke edukacije kao i muzičke rehabilitacije, samim tim što dolazimo sa defektološkog fakulteta. Tako da je čitav taj kreativno-edukativno socijalni koncept festivala nama jako primamljiv. Mi računamo preko 50 događaja za 8 dana, ali ono što lično na mene ostavlja najveći utisak, to su 40 partnera i prijatelja manifestacije. Dakle, radi se o organizacijama, udruženjima, klubovima, institucijama koji su pomogli festival. I definitivno ekipa koja i broj ljudi koji je okupljen oko jedne ideje, a to je ideja slobode.